Na deonici puta Raška Golija u sredu 9. septembra asfaltiran je i preostali deo ovog pravca, u dužini nešto manjoj od 3 km, čime je završeno celokupno povezivanje asfaltom ovog regionalnog puta prema Goliji koji je od velikog značaja za ovu regiju. Kao izvođač radova na ovom pravcu je angažovano preduzeće Novi Pazar Put, koje je i ovom prilikom ispoštovalo sve predviđene rokove. Radove finansira JP Putevi Srbije Beograd, a izvođač radova je Novi Pazar Put iz Novog Pazara. Sa radovima smo počeli na ovoj dužini od 2 km i 970 metara 8. juna ove godine, pardon, 8. jula. Rok nam je da završimo sa današnjim danom što se tiče asfalta. Ono što bi ja želeo da kažem, da sam kao izvođač radova zadovoljan sa izvršenim radovima, sa kvalitetom izvršenih radova. Ipak nije lako raditi na Goliji na ovoj nadmorskoj visini zbog čestih promjena klime, ali smo i pored toga zadovoljili sve tehničke uslove koji se traže da bi se ovaj put završio. Primjera radi, ovaj put traži kolovoznu konstrukciju od 40 santina plus 11 santina asfalta. Eto, to je neki podatak koji vam ja mogu reći. Nije kompletna dužina od 2 km i 970 metara urađeno. Praktično je ostalo neki cirka 400 metara. Postoje dva prekida. Jedan je od 280 i nešto metara, drugi od 105 metara. Taj od 280 metara je vlasnik Perović. Ovaj od 105 metara je vlasnik Ranković. Pokušala je direkcija iz Raške, učinila je velike napore da se i ta dva prekida reše. Međutim, zbog nerešenih imovinsko-pravnih odnosa, odnosno zbog nemogućnosti dogovora sa tim ljudima, ta dva prekida će ostati. Sve ostalo je završeno tako da put od Golije prema Raški će biti gotovo kompletno pod asfaltom. Ovo je jedna od bitnih deonica na ovoj regiji. Da, u svakom slučaju, ono što je meni puno drago, vi znate dobro da se Golija prostire na 5 opština, ono je što je meni drago, iz pravca Pazara je sve asfaltirano, iz pravca Raške isto tako je sve asfaltirano, tako da očekujemo veći priliv turista u ovom kraju. Ono što se planira nakon završetka radova jeste proširenje trase, dok će se raditi i odbojne ograde i prateći elementi. Lokalna samouprava prepoznala je značaj ovih putnih pravaca, pa će tako u budućnosti posvetiti dodatnu pažnju seoskim putnim pravcima, koji u ovom slučaju obezbeđuju bolji plasman i tržište poljoprivrednim i ostalim kulturama iz ovog kraja.